Više informacija o međunarodnom simpozijumu koji se održava od 23. do 25. maja u Ulcinju reći će nam generalna sekretarka Instituta sertifikovanih računovođa Crne Gore Anastasija Boljević. Želim vam dobro jutro. Dobro jutro, Milice, i puno pozdrava za gledaoce Prve televizije. Koji je sami značaj organizovanja ovog simpozijuma? Pa kao što ste rekli, ovo je već deveti po redu, znači možemo kažemo već tradicionalni događaj gdje je računovodstvena profesija gleda da obradi sve relevantne teme, ne samo koje su značajne za računovodstvenu revizorsku profesiju, već i za ekonomiju u širem smislu, iz razloga zato što smo svi svesni da u današnjem društvu koje je uslovljeno i ekonomiji koja je uslovljena i geopolitičkim tenzijama, bezbednosnim pitanjima, ekonomskim izazovima, ali nekim pitanjima u delu na nacionalnom nivou kao što je rast cena, onda određena strukturna nezaposlenost, promjene u kamatnim stopama i u referentnim kamatnim stopama, računovodstvena profesija kao profesija koja evidentira sve poslovne transakcije ima najbolji uvid u same događaje, te iz tog razloga pokušava da da odgovore kako crnogorska ekonomija može najbolje da odgovori izazovima koji su pred nama. Kako je zamišljen ovaj simpozijum, kakav će sadržaj biti? Ovo je trodnevni događaj. Po prvi put u Crnoj Gori imamo priliku da organizujemo događaj u saradnji sa Svetskom bankom, odnosno sa njihovim centrom za reformu finansijskog izveštavanja, tako da ćemo ovom prilikom imati zadovoljstvo da čujemo veliki broj govornika, panelista sa evropskih i sa svetskih adresa, ali naravno tu će biti i značajni, da kažem, govornici sa nacionalnog nivoa, od ministarstva finansija, odnosno ministra, direktora poreske uprave, državnih senatora, ali znači naravno i Međunarodne federacije računovođa, Evropske federacije računovođa, evropskih tela. Imaćemo prilike da čujemo i neka iskustva iz Rumunije, iz Malte, a što se tiče samih tema koje će biti obrađene u ovogodišnjem simpozijumu, fokus se stavlja na održivo izveštavanje, onda dalje na korporativno upravljanje sa naglaskom na korporativno upravljanje državnih preduzeća, efikasnost revizorskih odbora, ali naravno relevantne teme iz računovodstveno-revizorskog domena po pitanju izmene poreske regulative, ali naravno i vezano za najbolje iskustva i prakse u domenu sprečavanja pranja novca, s obzirom na nedavno izmenjen i to zakonodavno rešenje. Koliko će biti učesnika? Pomenuli ste veliki broj, pa koliko je to otprilike? Tako je, očekujemo preko 350 učesnika, kako iz zemlje, tako i iz regiona. Pa koliko su značajne ovakve konferencije? Ove konferencije služe pre svega i za razmenu iskustava, najboljih praksi, znanja, ideja, ne samo u delu računovodstva i revizije, već da kažem negde i u širem ekonomski, mislim da ima širi značaj. Mogu da kažem da pored kongresa simpozijum predstavlja jedan od najvećih događaja koji se organizuju u domenu ekonomije, poreske politike, pa i ekonomske politike u širom smislu na teritoriji Crne Gore. Sa kojim izazovima se suočava vaša profesija? Pa izazovi su uslovljeni, jel te, i izazovima s kojima se susreće, izvinjavam se, crnogorska ekonomija, s obzirom da računovođe su sastavni deo crnogorske ekonomije i imaju tu neku javnu odgovornost u delu zaštite javnih interesa, kako kvalitet finansijskog izveštavanja jeste jedan od glavnih instrumenata, zapravo i alata za zaštitu javnog interesa. Ono što, s čime se, ja se nadam da će biti na ovom simpoziju o tome reč, jeste, kažem, negde i konkurencija, pa možemo da vidimo da, na primjer, evo, jedan od posljednjih podataka jeste da je značajno veliki rast u odnosu na iz 2002. u 2023. godinu rast crnogorskih preduzeća koja su aktivna, a mnogo je manji rast preduzeća koje su predala finansijske iskaze na 31.3. Tako da, eto, znači, svesni smo da postoje određeni entiteti koji su bili dužni da prijave određene svoje i poreske obaveze, ali i druge finansijske informacije koji posluju na teritoriji Crne Gore, a koji to nisu učinili. Anastasija, hvala vam puno na ovim informacijama i izdvojenom vremenu. Hvala puno i vama.